I pored temperaturnih oscilacija koje su karakteristične za ovo doba godine, u Brčanskom domu zdravlja ističu da za sada nema povećanog priliva pacijenata, iako su januar i februar mjeseci kada je zaočekivati da se pojave određene tegobe, viroze i prehlade. Prošle sedmice je nakon izvršenog testiranja jedan pacijent bio pozitivan na sezonsku gripu, a u međuvremenu je prisustvo ovog virusa potvrđeno kod još jednog pacijenta. Mi imamo dva pozitivna slučaja do sada na virus influence, ali su to pacijenti sa lakšim simptomima, nisu teške respiratorne infekcije i ja moram ovom prilikom da istaknem da je svijest naših građana zaista na jednom znatnom nivou kada je u pitanju vakcinacija, tako da smo mi prošle godine na vrijeme krenuli, odnosno ove sezone, a prošle godine krenuli na vrijeme sa vakcinacijom jer smo uspjeli da dobijemo na vrijeme vakcinu. Šef pododjeljenja za javno zdravstvo Anđa Nikolić kazala je da je u prošloj godini nabavljeno 3250 doza vakcina i da su sve utrošene, te da se sada ne praktikuje vakcinacija budući da je sezona gripa u punom jeku, pa vakcinisanje ne bi imalo pravi efekat. Nikolićeva se ovom prilikom osvrnula i na problem koji je aktuelan u svijetu, a tiče se novog koronavirusa. Što se tiče Brčkog distrikta, tu je situacija za sad stabilna, mi svakodnevno vršimo nadzor, odnosno iz minuta u minut, kako bih rekla, pratimo. Kod nas za sad nema ni jedan slučaj prijavljen sa nekakvom sumnjom na taj virus, ali mislim da nije zgoreg da napomenemo da se trebaju građani poštovati one higijenske mjere. Pranje ruku toplom vodom i sapunom, pogotovo nakon kontakta sa osobama sa respiratornim infekcijama, provjetravanje prostorija, izbjegavanje prostorija u kojima boravi veliki broj ljudi, samo su neki od savjeta ljekara građanima kako bi se zaštitili od sezonskog gripa, ali i drugih virusnih oboljenja.